U trećem kolu fudbalske zone Istok, fudbaleri Bora pobedili su u subotu na svom stadionu Jedinstvo iz Pirota, ubedljivo 4:0, dok su fudbaleri Slatine u nedelju poraženi u Pirotu od Atanaska Rajića 5:0. Posle tri kola, jedine neporažene ekipe su Balkanski iz Dimitrovgrada i Rajko Mitić iz Bele Palanki sa 9 bodova nalaze se na deobi prva dva mesta. Balkanski je na gostovanju u Knjaževcu slavio protiv OFK Knjaza 2:1, dok je ekipa Rajko Mitić na svom terenu u Beloj Palanci istim rezultatom pobedila Senjak iz Pirota. U ostalim utakmicama, Polom je u Leskovu savladao BSK 2:0, dok se OFK 0-19 i Lužnica u Zaječaru igrali bez golova 0-0. Đerdap je u Kladovu poražen od Negotinskog Hajduk Veljka 2:0, a Branik je u Štubiku poražen od Brodo Remonta 3:1. Bor 1919 je na deobi 6., 7. i 8. mesta sa 4 osvojena boda, dok je Slatina sa 3 boda na deobi od 9. do 15. mesta. Na posljednjem, 16. mestu je BSK bez osvojenih bodova. U Borskoj okružnoj ligi Brestovac u subotu na domaćem terenu pobedio Urovicu 5:2, a Zlot je kao domaćin poražen od Mladosti iz Kobišnice 3:1. Dan kasnije Krivilj u Donjem Milanovcu poražen od Poreča 6:1, Šarbanovci u Blizni poražen od istimene ekipe 2:0, a Nemetali iz Donje Bele Reke su istim rezultatom poraženi u Jabukovcu od Poleta. U ostalim utakmicama Mladosti u Karbolovu pobedila Radnički 3:1, a Ključ je sa BSK-om igrao bez golova 0:0. Utakmica između Majdanpeka i Rudne Glave nije odigrana. Na čelu tabele su Sloga, Brestovac i Blizna sa po dve pobede, Zlot i Šarbanovac su na deobi od 5. do 10. mesta sa 3 boda, a Nemetali su na dnu tabele bez osvojenih bodova. Odigrane su i utakmice prvog kola druge fudbalske lige Grupa Jug za žene. Ekipa Stola poražena je u Rekovcu od ekipe Levač 2:1, a naredne nedelje u Donjoj Beloj Reci igraju prvu utakmicu pred domaćom publikom.